Tačići, dragi moj narode, da vam se javim. Sad sam ono smeće, ono sa četiri slava, onoga hudu, sreo pred Iljanom. Samo da vam kažem, nek se zahvali dragom Allahu, dobro, i mom sinu Adelu, evo me ovdje što sjedi za mene, ovom mom djetetu dragom, što ga je otmo. Moju djecu neće niko nikad vređati, inš Allah. Ja za njih nisam u sve jednoj sekundi spreman da me pogrnu u crnu zemlju. Moja djeca su moja djeca. I molim Allaha da sačuva svačiju djecu, pa i moju. Svašta mi pišu, sve vređaju me. Dobio sam komentare da je onaj iz Zenice, onaj Elvedin Sakić, rekao da moje dijete živi sa crncom u Njemačkoj. Evo, objavio sam sliku od svoje čerke na koju sam ponosan, koja radi u svojoj apoteci, ona i moj zet, sandžački korijena, Anel, magistar. Znači, magistar je moj zet. Moja su djeca odgojena i vaspitana. A ja ću inšala odgojiti i vaspitati svačiju djecu. Ja sam Hadžić Sanel koji predstavlja ovu krajinu, ovaj napaćeni narod. I ponosan sam i na krajinu, i na sebe, i na svoju djecu. Ovo samo može Allah ovako dati. Samo Allah. Volim vas ja i halalte mi za ovo.